Nakon odličnog otvorenja kultnog kluba Atlantiku Doboju, na redu je druga žurka po redu pod nazivom Summer Edition, na kojem će i ovaj put nastupiti odlična imena iz svijeta elektronske muzike. Woody, Feđa Knajdl, Ismar Vehabović, Remedy, Džekić. Subota, 29. jul, upad na žurku je 6 konvertibilnih maraka do ponoći, a poslije ponoći 8 maraka. Start 22 časa. Medijski pokrovitelj, radio, televizija Doboj. Atlantik, Summer Edition.